U prošlogodišnjim poplavama privreda općine Gračanica je pretrpjela što direktnih, što indirektnih šteta blizu 30 miliona maraka. Poplavljene su brojne fabrike, uništena oprema, sirovine i gotovi proizvodi. Nisu realizovani ni brojni ugovori. Neke firme i dan danas saniraju štete. Neke su se odlučile da kompletne fabrike presele na druge sigurnije lokacije. Tvornica namještaja Jadrina iz Gračanice u prošlogodišnjim poplavama je pretrpjela štete od 8 miliona maraka. Štete su sanirane, proizvodnja pokrenuta, čak izvršeno i zapošljavanje novih radnika. Sada je pred Jadrinom problem nabavke sirovina, prije svega trupaca drveta. Koliko u svemu ovome može pomoći vlada kantona? Šta se može dogovoriti sa javnim preduzećem Šume TK da se u ovaj kolektiv koji nema neizmirenih obaveza ni prema državi, ni prema fondovima, ni prema radnicima, niti jedne marke i gdje nikada niti jedan radnik nije radio neprijavljen ni jednog sata, nastavi neometano raditi? Danas razgovaramo o problemima sa kojima se susreće drvna industrija. Prije nekoliko dana bili smo u Kladnji sa istom jednom ovakvom firmom razgovarali. Ono što smo u razgovoru zaključili da je problem svih firmi koji se bave ovom djelatnošću jeste obezbeđenje dovoljnih količina kvalitetne sirovine kojih na našem tržištu ima. Ali evo, problem isti ima i firma Jadrna. Oni jedan dio sirovine, odnosno najveći dio sirovine prema informacijama koje sam dobio direktora, moraju uvoziti. I to je tema današnje posjete i razgovora sa menadžmentom ove kompanije. Vlada će svakako insistirati kod javnog preduzeća Šume Tuzlanskog kantona da domaće firme, kada je pitanje ovaj dlatac, moraju imati prioritet u pogledu snabdijevanja sa dovoljnom količinom sirovine i kvalitetnom sirovinom. Lokalne vlasti malo toga mogu uraditi za Jadrinu. Mogu preduzeti sve mjere da se otklone uzroci koji su doveli do plavljenja Jadrine. Ostalo je sve do viših nivoa vlasti. Drago mi je što je premijer došao u firmu koja je najviše stradala. Obišli smo firmu, uvjerili se u to da su vredni ljudi na čelu sa direktnim vlasnicom. Činili puno firma je u punom pogonu, što je dobro. Zaposlila još i novih radnika. Dakle, kad se hoće, može se. Logično da ovoj firmi sigurno treba pomoć. Direktor Jadrine je ukazao na apsurdno stanje sa kojim se suočava Jadrina, a to je nepostojanje zakona o šumama. Mi imamo sad jedan apsurd da ne imamo zakon o šumama. I to je od 2009. godine kočnica razvoja drvne industrije u Federaciji BiH. Imaju kantonalni zakoni koji su usvojeni, koji je sad vrhovni sustav imao snagu. Znači, jednostavno, svi segmenti države, odnosno svi segmenti i politički, i privredni, i bilo što moraju, kojim je šuma bitna, naravno, moraju da ustanu na ovu 80 zakona šuma. Jadrini, kao i kompletnoj drvnoj industriji, se mora pomoći. Ako su u Jadrini imali snage da saniraju štete od poplava, jer se u momentu poplava činilo da je sa Jadrinom gotovo, onda se mora pronaći način kako da se iz domaćih šuma obezbijedi dovoljno trupaca koje će Jadrina preraditi i kao visokofinalan proizvod izvesti u zemlje Evropske unije. Jadrina pred sobom ima siguran put razvoja, izvoza i veliki potencijal novog upošljavanja. Tržište je to prepoznalo, moraju i svi nivoi vlasti u BiH.